Centralna bajramska svečanost održana je u Arab džamiju u Novom Pazaru. Nakon sabah namaza u uvodnom dijelu uoči bajram namaza vjernicima je pripremljen prigodan program. Odlomke iz časnog Kur'ana učili su novopazarski hafizi, dok je hor Medrese Gazi Sebeg učenjem tekbira, salavata i ilahija uljepšao ovo bajramsko jutro. Prisutnima se obratio i muftija beogradski dr. Rešad Efendija Plojević ističući da su bajramski dani dani Kur'ana i dani salavata. Bajram namaz je predvodio i bajramsku hutbu održao predsjednik Mešijata Islamske zajednice u Srbiji, muftija dr. Mevlud Efendija Dudić. Postač ima dvije radosti, navodi muftija dr. Dudić. Prva od njih je radost zbog dolaska bajrama. Poštovana braćo i cijenjeni vjernici, jutros sa rađanjem novog dana i izlaskom sunca nastupilo je vrijeme ramazanskog bajrama, vrijeme sreće i radosti, ali istovremeno i tuge za iskrene vjernike. Iza nas je Ramazan, ispisane su stranice i zatvorena je knjiga naših dijela koja smo činili u odabranom Mubarek mjesecu. Vjernik se raduje bajramu jer je poslanik alejhi salatu vesselam rekao: postač ima dvije radosti. Prvu kada okonča svoj post i nastupi bajram, i drugi put kada susretne svog gospodara na sudnjem danu. Naša današnja radost je zbog uspjeha kojeg nam je uzvišeni Allah omogućio da upotpunimo post mjeseca Ramazana, da njegove dane postom i drugim ibadetima ukrasimo, a noći Ramazanom i učenjem Kur'ana oživimo. Međutim, naša radost na sudnjem danu će biti najveća zbog Allahovog zadovoljstva našim ibadetima i nagrade, kada će nas On uzvišeni svojom milošću uvesti u džennet kroz vrata dan, kroz koja niko drugi osim postača iz ovoga ummeta neće ući. Prenosi se da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: doista na džennetu imaju vrata po imenu Rejjan, na koja niko drugi neće ući na sudnjem danu osim postača koja će govoriti. Gdje su postači? A oni će ustati, pa kada uđu u džennet ona će se zatvoriti i niko drugi na njih ne može ući. Radosna lica vjernika na sudnjem danu će biti ukoliko budu ustrajali na putu bogobojaznosti i dobročinstva, kazao je muftija. Poštovane džematlije, ispratili smo mjesec Ramazan, čije smo mubarek dane i noći provodili u postu, namazu, učenju Kur'ana, dovi, dobročinstvu, zajedničkim iftarima, pomaganju, solidarnosti, lijepom ponašanju, lijepom govoru, dijeleći sadaku i dajući zekjat, želeći njima postići Allahovo zadovoljstvo, da On uzvišeni bude zadovoljan nama na sudnjem danu i mi sa njim zadovoljni, te da nas učini da budemo sa onima kojima je milost svoju darovao, od poslanika, iskrenih, šehida i dobrih muslimana. A divno li su oni društvo? Radost vjernika na sudnjem danu postiže se kroz našu ustrajnu bogobojaznost, pokornost i iskreni odnos prema Allahu Đelešanuhu tokom života na ovome svijetu. Dragi vjernici, bojte se Allaha javno i tajno i čuvajte se grijeha koje javno činite ili ih skrivate. Znajte da je danas dan kada možete raditi i za svoje postupke nećete polagati račune, a da će sutra doći dan kada će svako morati položiti račune i neće moći ništa promijeniti, dan za koji uzvišeni kaže: فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَّهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَّهُ. Ko bude učinio koliko trun dobra, vidjet će ga, a ko bude učinio koliko trun zla, vidjet će ga. Onaj ko je na usluzi bratu vjerniku, gospodar će uz njega biti, završio je muftija. Od dragog Boga će posebno biti nagrađen onaj koji je unosio radost u srca drugih ljudi.